Poštovani gledalci, pratite slike dana, slede najvažnije vesti. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je iz Londona, gde će prisustvovati samitu Evropske političke zajednice, da će nemački kancelar Olaf Scholz u petak boraviti u Beogradu. Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je ubistvo jednog i ranjavanje drugog policajca noćas u Loznici najverovatnije teroristički napad koji dolazi od strane albanskih struktura sa Kosova i Metohije. Danas tri sednice Skupština niških opština, Crveni krst, Palilula i Niška banja. Izabrani novi predsednici opština. U toku je izbor novih sudija, jer ih nema dovoljno, a broj predmeta u parničnom postupku je značajno uvećan, kaže predsednik Višeg suda u Nišu, Tomislav Trajković. Dosta je masovnih tužbi, pa je i mnogo veći angažman sudija i nekoliko puta veći broj urađenih predmeta nego što je norma. Vreme sutra u Vojvodini pretežno sunčano, u ostalim krajevima nakon sunčanog prepodneva, sredinom dana i popodne promenljivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom. Predsednik Aleksandar Vučić najavio iz Londona, gde će prisustvovati samitu Evropske političke zajednice, da će nemački kancelar Olaf Scholz u petak boraviti u Beogradu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je počeo posjet u Velikoj Britaniji, gde se sutra održava samit Evropske političke zajednice, koji će okupiti gotovo 50 lidera država. Novi britanski premijer Keir Starmer na početku mandata biće domaćin najvećeg skupa u Evropi u poslednjih nekoliko godina. U palati Blenheim, nedaleko od Londona, okupit će se lideri zemalja članica Evropske unije, država koje to žele da postanu, ali i onih koje samo žele dobre odnose sa Briselom. To će biti prilika za brojne bilateralne susrete, a upravo tako izgleda i agenda predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Predsednik Vučić potvrdio je da će razgovarati sa holandskim premijerom Dikom Schoofom, kao i sa predsednikom Francuske Emanuelom Macronom, ali da će imati i kratke susrete i sa Šveđanima, Britancima i mnogim drugim. Kada je reč o najavljenoj poseti nemačkog kancelara Olafa Scholza, ali i podpredsednika Evropske komisije zaduženog za energetiku, uzimajući u obzir da je portparol nemačke vlade rekao da iza posete stoji održivo kopanje litijuma u Srbiji, Vučić kaže da nema šta da krije i da će sve u vezi sa tim fanfarama objavljivati. Nije baš za fanfare kada ne potpisujete ugovor, već potpisujete pismo o namerama i memorandum o razumevanju, ali je važno za nas. Dakle, u ime Evropske komisije potpisat će ugovor sa predstavnicima naše vlade, potpredsednik Evropske komisije Maroš Šefčović. Bila bi Ursula von der Leyen da nije glasanje baš sutra. Potpisat će memorandum o razumevanju gde mi ne pominjemo litijum, već govorimo o svim mineralima i svemu drugom. Ono što se odvija na evropskom tlu trebalo bi da ostane na evropskom tlu, što je, čini mi se, nešto potpuno normalno, moralno, razumljivo za nas, naglasio je predsednik Vučić. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je noćas u Loznici ubijen jedan policijski službenik, dok je drugi teško ranjen. Jake policijske snage intenzivno tragaju za napadača. Policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske preduzimaju niz mera i radnji u vezi sa potragom za osobom koja je noćas ubila jednog graničnog policajca, pripadnika MUP-a Srbije, a jednog teško ranila. Od samog događaja pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske su u stalnoj komunikaciji sa kolegama iz Srbije i preduzimaju niz mera na područjima koje operativno pokrivaju policijske uprave Zvornik i Bjeljina. MUP Srpske poziva građane, posebno one koji žive u pograničnom području, da ukoliko primete lice sa fotografije, odmah pozovu policiju na broj 122.
Osumnjičeni za krivično delo je Hajrizi Artan, star 33 godine, sa pasošem izdatim u Prištini i nemačkom ličnom kartom. S obzirom na to da je napadač u bekstvu, ministar Ivica Dačić je istakao da već 150 pripadnika MUP-a, različitih jedinica, helikopterske, specijalne antiterorističke jedinice, žandarmerije, granične policije, lokalne policije, iz policijske uprave Šabac i policijske stanice u Loznici tragaju za njim. Ministar kaže da očekuje da će Severna Makedonija izručiti Srbiji bivšeg pripadnika, takozvane OVK, Beljrim Ramadani, koji je uhapšen u regionu Tetova prema nalogu Srbije. Premijer privremenih institucija u Prištini Aljbin Kurti potvrdio je na konferenciji za novinare da je Artan Hajrizi, brat Fatona Hajrizija iz Srbice, zatvorenika koji je 6. jula pobegao iz zatvora u Smrekovnici kod Vučitrna. Miloslav Milutinović ponovo je izabran za predsjednika gradske opštine Crveni krst, dok je za njegovog zamenika ponovo je izabran Aleksandar Krstić. Za ovakvo rješenje tajno je glasalo 13 odbornika, dok je petoro bilo protiv. Profesor dr. Miroslav Milutinović po treći put rukovodi gradskom opštinom Crveni krst. Iako nije realizovano sve što je bilo planirano, on tvrdi da će opština i dalje biti servis građana. Ostale su nam i dalje tri prioriteta naša, to je komunalna infrastruktura, to je zaštita životne sredine na selu, omladina na selu i siguran sam da ćemo i dalje posebnu pažnju posvetiti ovim problemima i naravno ovaj treći problem, imamo preko 4000 Roma, postoji siromaštvo, ne mogu da kažem, mada je standard sve veći i veći, a tu smo skoro od svih gradskih opština najviše izdvojili. S obzirom na to da od ukupno 21 odborničkog mandata koalicija Aleksandar Vučić Crveni krst sutra ima 12 odbornika, za predlog da profesor dr. Miroslav Milutinović bude ponovo na mestu predsjednika, glasao je i jedan od odbornika koji ne pripada većinskoj koaliciji. Za predsjednika Skupštine opštine Dragana Stankovića izjasnilo se 14 odbornika. U oba slučaja odbornici grupe građana dr. Dragan Milić nisu se izjasnili ni za ni protiv navedenih predloga. Nešto od dokumentacije kao dopunu dobili smo sada u toku same sednice. Međutim, do trenutka glasanja nije stigao niti statut, niti poslovnik o radu Skupštine, niti mi kao odbornici znamo čime treba da se rukovodimo. Na gradu je jedan statut, na opštinama je drugačiji statut, članovi su slični sigurno, ali se od opštine do opštine i od grada do grada razlikuje možda njihov redosled. Ja ne mogu da sanjam na osnovu čega mogu da se javim, jer prvo nemam poslovnik. Sekretarka Skupštine gradske opštine Crveni krst Danijela Milićević objasnila je da nije dobila mailove u kojima je traženo od nje da im se dostavi ne materijal, već poslovnik i statut gradske opštine. Ja sam samo javno izneo činjenicu da je obaveza odbornika da poznaju poslovnik o radu Skupštini, da poznaju sve pozitivno pravne propise Republike Srbije i da je njihova obaveza da se za svaku sednicu pripreme kako bi mogli da diskutuju o tačkama dnevnog reda. To što odbornici grupe građana dr. Dragan Milić nisu decidirano glasali protiv navedenih predloga izazvalo je negodovanje dela opozicije. Jesam razočaran ako mi se nadamo da imamo opoziciju od 9 odbornika. Kako može imati samo 4 glasova protiv? Evo ja pitam, kako može biti 4, i ako su bili uzdržani, ok, opet 4, 3, 7, ko je još glasao? Ako smo mi dobili mandat na osnovu svog opozicionog delovanja, to je sramota da danas samo 4 ljudi glasa protiv ove vlasti. Za zamenika predsjednika Skupštine opštine Crveni krst izabran je kandidat SPS-a Dragana Radivojević. Ovom prilikom izabrano je i petočlano opštinsko veće sastavljeno od članova većinske koalicije. Ovom prilikom doneta su i rešenja o obrazovanju i izboru resornih opštinskih komisija. Bratislav Vučković ponovo je izabran za predsjednika gradske opštine Palilula sa 14 glasova za, 3 protiv i 4 uzdržana.
Za predsjednika gradske opštine Palilula ponovo je izabran Bratislav Vučković sa 14 glasova za, 3 protiv i 4 uzdržana. Vučkoviću je ovo drugi mandat. Vučković je svoj plan daljeg razvoja opštine Palilula izneo u ekspozeu koji je sadržao 10 tačaka. Pre svega ja ću se potruditi da naša opština bude još efikasnija i još bolja, ne samo u smislu tog lokalnog razvoja, već i kada je u pitanju međunarodna saradnja, zato što čini mi se i postoje određeni veliki fondovi evropski koje mi do sada, nažalost, nismo iskoristili. Palilula je jedna možda od malobrojnih opština koja je koristila te fondove, ali imam utisak i sigurno saznanje da tih fondova u budućnosti će biti još više. I upravo to je ona razvojna priča koju ćemo težiti, normalno uz rešavanje glavnih socijalnih problema naših sugrađana, uz rešavanje infrastrukturno-komunalnih problema, uz rešavanje socijalnih problema, obzirom da je zaista Palilula najsiromašnija opština na teritoriji ne samo grada Niša, već i šire. Bratislav Vučković najavljuje novu sistematizaciju opštine, pre svega više komunalnih inspektora. Uradit ćemo jednu novu sistematizaciju i već radimo na tome da pojedine odseke možda i ukinemo, a da neke pojačamo. Pre svega u skladu sa našim nadležnostima. Tu pre svega mislim da će biti pojačan nadzor, komunalni nadzor i uvećan broj komunalnih inspektora. Neće biti novog zapošljavanja, već ćemo iz reda zapošljenih preraspodelom organizovati na taj način. To je bar moja želja i moj predlog. Da li ću tome uspeti? Pa vidjet ćemo. Za zamenika predsjednika opštine Palilula izabran je Dušan Pujović. Većnici gradske opštine Palilula su Jovica Ralić, Saša Usenović, Vlasta Nedeljković, Sandra Pavlović i Predrag Petrović. Na čelu gradske opštine Niška Banja u naredne 4 godine biće Dušan Živković, koji je na sednici Skupštine opštine izabran za predsjednika sa 11 glasova i 6 protiv. Gradsku opštinu Niška Banja i dalje će voditi Dušan Živković. On je na sednici Skupštine opštine izabran za predsjednika tako što je 11 odbornika glasalo za, a 6 protiv. Živković kaže da će i u narednom mandatu nastaviti sa saradnjom sa gradom, ministarstvima i državom kako bi se obezbedila sredstva i projekti za razvoj ove opštine. On ističe da se nastavlja sa realizacijom već započetih projekata, ali i da Nišku Banju čekaju novi projekti. Nastavak izgradnje akvaparka, to je početak izgradnje fudbalskog kompleksa koji će u sebi sadržati 4 terena, od toga jedan sa tribinama, koji će služiti za pripreme sportista, ali i koji će omogućiti da Niška Banja konačno ima takmičarsku fudbalsku ekipu. Nastavak rehabilitacije važnog putnog pravca od Bojaninih voda do Jelašnice, nastavak izgradnje kanalizacione mreže u selu Jelašnica. Ono po čemu će se ovaj mandat razlikovati od prethodnog je što će se Niška Banja u budućnosti mnogo više graditi sa privatnim kapitalom, kaže Živković. Shodno tome da je u Niškoj Banji prodato dosta što državne, što privatne zemlje na svim atraktivnim lokacijama. Mi očekujemo da u narednom periodu krene izgradnja buduće turističke super. Za zamenika predsjednika opštine izabran je Igor Pavlović, dok su članovi veća Vuk Stavrić, Žarko Milošević, Stefan Pešić, Ljubiša Stanković i Ivan Janković. U toku izbor novih sudija, jer ih nema dovoljno, a broj predmeta u parničnom postupku je značajno uvećan, kaže predsjednik Višeg suda u Nišu Tomislav Trajković. Predmeta u parničnom postupku i masovnih tužbi je sve više, a broj sudija je još uvek nedovoljan u Višem sudu u Nišu, kaže predsjednik suda Tomislav Trajković i dodaje da je u toku izbor novih sudija. U parničnom postupku je znatno uvećan broj predmeta. U krivičnom postupku je stabilna brojka sa varijacijama, što je normalno u određenim periodima godine. Imajući u vidu da imamo dosta tih masovnih tužbi, imamo i mnogo veće angažovanje sudija i nekoliko puta veći broj urađenih predmeta nego što je norma, kako bi mogli blagovremeno da
da se ostvare prava građana. Svake godine 2.500 sudija u Srbiji reši preko 2 miliona predmeta, što je oko 800 predmeta po sudiji, podaci su Društva sudija Srbije. U Višem sudu u Nišu sudijsku funkciju obavlja 20 sudija. Izborom novih sudija bit će ih dovoljno za blagovremeno rešavanje predmeta, kaže Trajković. U gradskoj opštini Medijan od proteklog meseca uvećena su davanja u oblasti pronatalitetne politike, kako za treće, četvrto i peto dete, tako i jednokratna pomoć za prvo dete. Ta sredstva porodice dobijaju u 12 jednakih mesečnih rata. U gradskoj opštini Medijana uvećana su izdvajanja za pronatalitetnu politiku. Odlučeno je na protekloj sednici Skupštine opštine. A što se tiče pronatalitetne politike, imamo novine, s obzirom da se godinama bavimo time. Ranije smo davali svakom prvorođenom detetu u nedelji 10.000 dinara, to smo povećali na 15.000 dinara. Noviteti su da treća rođena beba u porodici je do sada dobijala 120.000 dinara, to smo povećali sa 120 na 150.000 dinara, ali imamo još noviteta za četvrtorođenu i petorođenu bebu u porodici. Povećali smo davanja, prvo smo uveli to, znači da se daje za četvrtorođenu i petorođenu bebu, a onda smo i povećali ta sredstva koja izdvajamo i uplaćujemo na račun roditelja. Za četvrtorođenu bebu izdvajamo sa 150.000, pre svega za treću rođenu bebu da kažem, znači sa 120 na 150 hiljada, što se tiče četvrtorođene bebe sa 150 na 200 hiljada smo povećali, a što se tiče petorođene bebe povećali smo sa 200 na 250 hiljada dinara. Jednokratno uplaćujemo to roditeljima. Nakon dugogodišnjih akcija, usmerenih na ulaganja u podršku porodicama i najmlađima, stigla su i priznanja. Tako su nas i prepoznali. Mi smo i dobili jednu nagradu koja se zove Ponosna kolevka. Možete da vidite. Mi smo peta opština u Srbiji po izdvajanju sredstava za pronatalitetnu politiku. Malo pre sam rekao, nismo jedinica lokalne samouprave, nemamo budžete kao druge opštine, znači manji su nam budžeti, ali ogromna izdvajanja. S obzirom da imamo i najveći broj stanovnika, mi smo južno od Save i Dunava najveća opština. Mi smo peti u čitavoj Srbiji, tako da se zaista trudimo da roditeljima u ovim vremenima kad nije jednostavno čuvati veliki broj dece, da ih podstaknemo i da ukažemo na značaj roditeljstva. Jedan od značajnih koraka gradske opštine Medijana u oblasti pronatalitetne politike svakako je osnivanje i rad Fondacije Sveta Petka, u okviru koje se između ostalog daje novčana podrška parovima za proces vantelesne oplodnje. Vreme sutra u Vojvodini pretežno sunčano, u ostalim krajevima nakon sunčanog prepodneva, sredinom dana i posle podne promenljivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom, koji će lokalno na jugozapadu i jugoistoku zemlje biti izraženi uz grad i jak i olujni vetar. Van grmljavinskih razvoja vetar će biti slab i umeren, severni i severoistočni, najniža temperatura od 17 do 24, a najviša od 32 do 37. Još jedan nevažni vesti. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je iz Londona, gde će prisustvovati samitu Evropske političke zajednice, da će nemački kancelar Olaf Scholz u petak boraviti u Beogradu. Potpredsednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je ubistvo jednog i ranjavanje drugog policajca noćas u Loznici najverovatnije teroristički napad koji dolazi od strane albanskih struktura sa Kosova i Metohije. Danas tri sednice Skupština Niških opština, Crveni krst, Palilula i Niška banja. Izabrani novi predsednici opština. U
U toku je izbor novih sudija, jer ih nema dovoljno, a broj predmeta u parničnom postupku je značajno uvećan, kaže predsednik Višeg suda u Nišu, Tomislav Trajković. Dosta je masovnih tužbi, pa je i mnogo veći angažman sudija i nekoliko puta veći broj urađenih predmeta nego što je norma. Vreme sutra u Vojvodini pretežno sunčano, u ostalim krajevima nakon sunčanog prepodneva, sredinom dana i popodne promenljivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom. Poštovani gledalci, pratili ste slike dana, ostanite uz naš program.